Projektom Evropske unije Druga šansa u 40 srpskih gradova biće obuhvaćeno oko 4000 korisnika, odraslih ljudi koji nisu završili osnovnu školu. Od nove školske godine oni će besplatno pohađati nastavu po određenom planu za odrasle. Projekat podrazumeva da razvijemo jedan moderan sistem funkcionalnog osnovnog obrazovanja za odrasle, dakle da podignemo kapacitete u 80 naših škola za osnovno obrazovanje, da mogu da rade sa odraslima, da razvijemo funkcionalan program koji će biti adekvatan i dostupan odraslim polaznicima koji nisu završili svoje osnovno obrazovanje u vreme kada je možda bilo predviđeno, da ih sada pokušamo vratiti u obrazovanje i sa završavanjem osnovne škole da dobiju i određenu stručnu osposobljenost. Osnovna ideja jeste da tokom dvogodišnjeg takozvanog pilotiranja ovog koncepta funkcionalnog obrazovanja odraslih u 80 škola, Ministarstvo prosvete ovaj program uvede u sistem obrazovanja u Srbiji, dakle da postane deo jedinstvenog sistema obrazovanja. U realizaciji projekta koji će trajati naredne dve školske godine, važna je saradnja sa svim učesnicima druge šanse, naglašava profesor dr. Miomir Despotović, ključni ekspert za partnerstvo u okviru ovog projekta. Ovaj projekat ne može da uspe ako partneri na lokalnom nivou nisu dobro organizovani i ne pruže podršku školi da realizuje projekat. Kad kažemo partneri, onda mislimo na lokalnu službu za zapošljavanje, centar za socijalni rad, kancelariju u opštine gradova i lokalnu zajednicu. Znači, ako oni ne pruže podršku školi, ovaj projekat neće moći da uspe. U čemu se ogleda njihova podrška? Njihova podrška se ogleda u tome da lokalna zajednica preuzme svoj deo odgovornosti na koji inače zakon obavezuje, da omogući školi da je pruži novčanu i drugu podršku u smislu prevoza polaznika do škole ili do preduzeća gde se obavlja obuka, da obezbedi materijalne troškove školi u smislu grejanja i drugih stvari koje je škola potrebna, obezbeđenje i tako dalje. Prema tome, ako ova lokalna zajednica i nacionalna služba za zapošljavanje ne pruže tu podršku, projekat neće uspjeti. Također, drugi važan, značajan segment te podrške jeste informisanje potencijalnih polaznika o prirodi programa koji škola nudi. To je jedan potpuno novi program koji omogućuje sticanje osnovnog obrazovanja i stručnu obuku. Dakle, po završetku osnovne škole polaznice dobijati dva sertifikata gde će moći, od kojih će biti sertifikat za stručnu obuku koji će omogućiti zapošljavanje. Značajnu ulogu u realizaciji projekta imaće i lokalna samouprava. Ovaj projekat jako mnogo znači za naš grad, ne samo za naš grad, nego i za područje Južnog Banata, i škola Đure Jakšić spada u red onih retkih škola, dakle samo tri škole na području Južnog Banata su obuhvaćene ovim projektom. U principu, druga šansa je prilika za sve one koji iz nekog razloga nisu završili, imaju nepotpunu osnovnu školu ili iz nekog razloga nisu završili nikakav zanat, da to učine. Projekat se sastoji iz dva segmenta, ako možemo tako da to nazovemo. Znači, prvi segment je funkcionalno obrazovanje, znači taj segment ima za cilj smanjenje ukupnog broja funkcionalno nepismenih ljudi na području našeg grada, i taj segment će voditi škola Đura Jakšić. Drugi segment je segment stručne obuke, u taj deo će biti uključeno nekoliko naših srednjih škola, dakle srednja škola Mara Mandić, srednja mašinska škola, srednja tehnička škola i prema mojim saznanjima srednja poljoprivredna škola. Sa stanovišta grada, znači mi ćemo kao grad maksimalno podržati ovaj projekat i učiniti sve da on do kraja uspe. Nakon prvog sastanka koji je održan u Pančevu, sledi obuka predavača koja je za pančevačke nastavnike planirana u junu mesecu. Nove večernje škole počeće sa radom od septembra sa početkom nove školske godine.